Dobro večer, poštovani gledalci, pratite novosti Katri televizije. Pogledajmo vijesti dana. Evropski komesar Oliver Varhelji se zvaničnicima Srpske u Banja Luci. Varhelji se sastao i sa predsjedništvom institucijama BiH. Dodik nakon sastanka poručio entiteti i Brčko da naprave zajednički sporazum o imovini. Narodna skupština Srpske po hitnom postupku raspravlja o formiranju direkcije za investicije. Na početku sednice odbijen zahtjev za smjenu Čubrilovića sa čela skupštine. Potpredsjednik Šulić najavio posebnu sednicu po okončanju redovne. Sarajevo, rudari u federaciji obustavili proteste. Doboj, geološka istraživanja na Ozrenu podijelila odbornike. Njemačka, pao dogovor o formiranju vlade, Scholz novi kancelar. Vrijeme, sutra oblačno sa sunčanim periodima. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik razgovarao je večeras u Banja Luci sa komesarom Evropske unije za proširenje Oliverom Varheljijem o aktualnoj političkoj situaciji u Bosni i Hercegovini i ponovio da Republika Srpska ne ugrožava mir, već poštuje ustav i teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine. Dodik je prenio Varheljiju jasan stav da se Republika Srpska protivi svakom obliku pravnog nasilja, nametanja rješenja i miješanja stranaca u političke odnose u BiH. Dodaje da Srpska nema plan za secesiju i da poštuje Ustav Bosne i Hercegovine po Dejtonu. Varhelji se večeras sastao i sa predsjednikom Republike Srpske Željkom Cvijanović i predsjednikom Vlade Republike Srpske Radovanom Viškovićem. Ali želim da kažem da su osnovni elementi našeg razgovora bili vezani za aktualnu situaciju ovdje u Bosni i Hercegovini, gdje Evropska unija očekuje naravno da funkcioniše zajedničke institucije i da u tom pogledu se očekuje da normalno, kako to kažu, počnu funkcionisati Savjet ministara predsjedništva i parlamentarna skupština. Upravo oni organi za koje je Narodna skupština rekla da neće da se participira u odlučivanju u radu tih organa sve dok se ne riješi problem vezano za nametnuti zakon bivšeg visokog predstavnika. I to je upravo ono što smo rekli gospodinu Varheljiju, da oni koji stoje iza takve jednoga sramnog posla koji je učinio Incko, treba i to pitanje da riješe i da u tom pogledu apsolutno odgovornost vidimo u zemljama koje podržavaju ili su prečutno podržale takvu vrstu parade koju je napravio sam Incko. Nakon toga pristajemo da razgovaramo i u parlamentu Bosne i Hercegovine o načinu na koji bi se moglo riješiti to pitanje. Ali bez povlačenja i ukidanja te odluke neće biti moguće. Drugo važno pitanje je pitanje imovine. Mi smatramo u Republici Srpskoj da je pitanje imovine rješeno Dejtonskim sporazumom. Ustav kaže da sve ono što izričito nije dato Bosni i Hercegovini i njenim institucijama pripada entitetima. I na taj način se upravljalo i privatizacijom i naravno upravljalo se imovinom koja se nalazi na prostoru entiteta sve dotle dok Ustavni sud nije van ustavno poništio pravo Republici Srpskoj da je vlasnik te imovine, prije svega poljoprivrednog zemljišta i šuma. Naš prijedlog je da se dva entiteta i Brčko distrikt sastanu i da riješi to pitanje međusobnim sporazumom koji može biti potvrđen u parlamentu Bosne i Hercegovine. Ranije danas Evropski komesar za proširenje Oliver Varhelji se u Sarajevu sastao sa predsjedavajućim u savjetu ministara BiH Zoranom Tegeltijom, ministrom financija i trezora Vjekoslavom Bevandom te ministrom bezbjednosti u savjetu ministara Selmom Cikotićem. Varhelji je razgovarao i sa članovima predsjedništva BiH, a srpski član Milorad Dodik izjavio je da je na sastanku sa Varheljijem predložio da Republika Srpska, Federacija BiH i Brčko distrikt naprave zajednički sporazum o imovini koja se nalazi na prostoru entiteta. Na sastanku sa Varheljijem, kojem su prisustvovali i druga dva člana predsjedništva BiH, Šefik Džaferović i Željko Komšić, osnovna tema bio je evropski put BiH i potreba da se dođe do određenih dogovora vezano za deeskalaciju BiH, rekao je Dodik i istakao da je predložio da Republika Srpska, Federacija BiH i Brčko distrikt naprave sporazum o imovini koja se nalazi na prostoru entiteta. Imovina koja je utvrđena sukcesijom bivše Jugoslavije, a nalazi se na prostoru drugih zemalja, pripadne zajedničkom nivou za korištenje u pogledu diplomatsko-konzularnih poslova i nekih drugih,
a imovina koja tom istom sporazumu o sukcesiji se nalazi na prostoru entiteta, da pripadne tim entitetima, Federaciji, Republike Srpskoj i naravno Brčko distriktu. I da u tom pogledu treba se vratiti na onaj nivo gdje govori o tome da gdje se govori o tome da ono što je potrebno zajedničkim institucijama, da to mogu entiteti da daju slobodno. I mislim da je to rješenje ovdje. Mislim da je moguće, i ja sam to ponudio i rekao, da imamo oružane snage koje su donešene sporazumom dva entiteta, a kasnije je to utvrđeno i na nivou Bosne i Hercegovine. Dakle, entitet je aktivan u tom. Mi predlažemo smanjenje oružanih snaga za pola u sastavu i troškovima i mi ne bi onda odlučivali dalje o nekim stvarima. Varhelji insistira na tome da treba očuvati mir, što je razumno i što je tačno. Mi iz Republike Srpske nismo nikada ni pozivali na neku vrstu rata, rekao je Dodik. Mislim da je njegov pristup komisara veoma bio korektan u traženju da se naravno nastavi sa evropskim putem. Ponudio je, odnosno već znamo, da se pređe operativnu fazu vezano za investicioni plan koji je ovdje u Bosni i Hercegovini, dakle, predviđa realizaciju nekoliko važnih projekata. Naravno rečeno da je problem nefunkcionisanje organa na nivou Bosne i Hercegovine. Ja sam rekao da sam spreman da za svaku odluku vezano za to bilo projekat u Republici Srpskoj ili Federaciji u Brčkom distriktu, da naši ljudi podižu taj projekat. Inače, mi ćemo sada 10. već donijeti odluku da stavimo van snage onaj peždaunov zakon o zabrani raspolaganja imovinom i stavit ćemo obavezu da se ta imovina efektno uvede kao imovina Republike Srpske u tom pogledu. Apsolutno, mi smo na prostoru. To je pravo, ja priznajem, i drugom entitetu. Džaferović kaže da na današnjem sastanku sa Varheljem nije bilo riječi o sankcijama, te da Evropska unija može pomoći BiH jedino insistiranjem da se do kraja provede svih 14 prioriteta iz mišljenja Evropske komisije. Komentarisao i prijavu koju je tužilaštvo BiH protiv njega podnijela Hrvatska republikanska stranka zbog izazivanja mržnje i netrpeljivosti. Ja sam čovjek koji je uvijek govorio o multietničkoj Bosni i Hercegovini, koji je uvijek govorio o ravnopravnosti i uvijek govorim o naroda i građana na cijeloj teritoriji Bosne i Hercegovine. I to je jedna najobičnija provokacija. Niko nema pravo da uslovljava bilo čime rad institucija Bosne i Hercegovine, ako hoće da kaže da poštuje Dejtonski mirovni sporazum. A o institucijama Bosne i Hercegovine onda raspravljati, mislim, legitimno je raspravljati o svim pitanjima koja su u institucijama Bosne i Hercegovine i zna se kako se donose odluke u institucijama Bosne i Hercegovine. Lideri stranaka iz Federacije BiH i Republike Srpske imali su usaglašen i jedinstven stav kada su u pitanju oblasti borbe protiv korupcije i ispunjavanje 14 prioriteta Evropske komisije. Poručili su i to kako aktualna vlast nije sposobna da riješi krizu u kojoj se Bosna i Hercegovina nalazi. Mislim da će Varhelji otići zbunjen iz Bosne i Hercegovine i vjerovatno shvatit će gdje je došao i do izbora šteta je, ima mnogo vremena, to vrijeme ćemo izgubiti, ono će propasti jer ova vlast nije sposobna da napravi taj neophodni konsensus kako bi zemlju izvukao iz krize. Potpuno jasno da je vladajuća koalicija, vladajuće tri političke partije su antievropske i prokoruptivne i njih ne interesuje evropski put. Evropska agenda je potpuno zaleđena i ništa ne čine po tom pitanju da budemo dio jednog uređenog, organizovanog sistema u kojoj će svi oni koji rade na korupciji odgovarati za svoja loša djela. Evropske vrijednosti umiru u Bosni i Hercegovini i moraju prestati tretirati kao kredibilne partnere vlast u Bosni i Hercegovini koja se bori da ne dođe do pravne države. Jer ako pravna država se uspostavi u Bosni i Hercegovini, njihovi partneri sa kojima sada razgovaraju će ići u zatvor. Bosna i Hercegovina nema vremena za gubljenje u vezi sa reformama koje treba sprovesti sa 14 ključnih prioriteta, niti sa ekonomskim i investicijnim planom za Zapadni Balkan, i treba da iskoristi jedinstvenu priliku, poručio je evropski komesar za proširenje Oliver Varhelji. Moja glavna poruka domaćim političkim liderima je da se posvete jednom političkom dijalogu i zaživljavanju evropske agende u Bosni i Hercegovini. Tek tada ova zemlja može u cijelosti ostvarivati sve pogodnosti koje dolaze iz programa i fondova Evropske unije, uključujući evropski investicioni paket koji je, evo, podsjećanja radi, temeljni paket pomoći Evropske unije s ciljem unapređenja
unapređenja ekonomije i podrške u oporavku od pandemije COVID-19. Varhelji se danas u Sarajevu sastao i sa ministrom bezbjednosti Selmom Cikotićem, predsedavajućim savjeta ministara Zoranom Tegeltijom i ministrom financija i trezora Vjekoslavom Bevandom. Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik izjavio je da je tema sastanka sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem bio otvoreni Balkan, za šta u BiH nema spremnosti da se podrži. Kada je riječ o odnosima sa Ruskom federacijom, Dodik je rekao da su kontakti dobri, kao što su dobri i sa Evropskom unijom. Prije 2-3 dana bio sam sa ruskim ambasadorom u Banja Luci, razgovarali smo o našoj saradnji, dodao je Dodik. Vučić je prethodno izjavio da je sa Dodikom razgovarao o ekonomskoj saradnji, ali i političkim pitanjima. Istakao je da će Dodik insistirati na razgovoru kako bi se riješila politička kriza u Bosni i Hercegovini i istrajati na spuštanju tenzija. Tema je bila otvoreni Balkan, da što ovdje, nažalost, u Bosni i Hercegovini nema spremnosti da se podrži i mislim da ostajemo izolovani u tom pogledu, ne ulazeći otvoreno u taj projekt Otvoreni Balkan. Ja mislim da je važno da se tenzije spuste i da tenzije budu neuporedivo niže, da razgovaramo kako da prevazilazimo probleme i mislim da će na tom fonu istrajavati i gospodin Dodik. A svakako ću o situaciji u cijelom regionu razgovarati i sa predsjednikom Putinom. Redovna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske počela je danas u Banja Luci, a na početku je zakletvu položio reizabrani pravobranilac Republike Srpske Milimir Govedarica. Zbog odsustva i zdravstvenih razloga sjednicu ne vodi predsjednik parlamenta Nedeljko Čubrilović, nego potpredsjednik Denis Šulić. Uoči početka zasjedanja Šulić je rekao da će sjednica trajati do sutra u 15 časova, kada će biti glasanje po apsolviranim tačkama, dok je nastavak predviđen za utorak. Poslanici su danas vodili diskusiju o prijedlogu zakona o dopunama Zakona o republičkoj upravi po hitnom postupku, kojim je predviđeno osnivanje Republičke direkcije za investicije. Već prilikom rasprave o dnevnom redu 19. redovne sjednice parlamenta Srpske, polemiku je pokrenuo poslanik u klubu SDS-a Nebojša Vukanović. Negodovao je zbog toga što predsjednik parlamenta ne prisustvuje sjednici. Vukanović je inače tražio smjenu Čubrilovića sa pozicije predsjednika zbog, kako je rekao, kukavičluka. Istovremeno, klub poslanika SNSD-a predložio je da se sa dnevnog reda današnje sjednice povuče ovaj prijedlog. Skupštinska većina je glasanjem skinula tu tačku sa dnevnog reda, a šef kluba poslanika SNSD-a Igor Žunić optužio Vukanovića za politikanstvo. Ako gospodin Čubrilović nije se povukao iz ovih razloga o kojima ja govorim, nama se ne žuri, ako kasnimo mjesec dana, ne kasnimo još 10 dana. Ja predlažem da mi posebnu sjednicu ne održimo dok se ne vrati gospodin Čubrilović. Ako se on vrati, a rekli su doktori za 10 dana da je spreman, a nećemo ni mi prije, onda da, gospodine Šuliću, vi ne predsjedavate o posebnom sjednicom, nego da je vodi gospodin Čubrilović. Ja predlažem da se ova tačka skine sa dnevnog reda, a onaj ko ovako i ruši dignitet Narodne skupštine i ko se igra sa ovako važnim temama i političkim i ljudskim, zbog malo politikanstva ili zbog 5 minuta priče, nek njemu služi na čast. Rasprava je nastavljena i kada je u pitanju prijedlog zakona o republičkoj upravi po hitnom postupku. Što se tiče prijedloga ovoga zakona koji ide po hitnom postupku, donošenje njegovo po hitnom postupku sadržano je u članu 213 poslovnika o radu Narodne skupštine Republike Srpske, koji glasi da se po hitnom postupku može da donese samo zakon kojim se uređuju pitanja i odnosi nastali uslijed okolnosti koje nisu mogle da se predvide, a nedonošenje zakona po hitnom postupku moglo bi da prouzrokuje štetne posljedice po život i zdravlje ljudi. Kakva je ovo vlada i kakva je ovo ministarka ako nam o jednom ovako važnom pitanju pročita 5 rečenica s papira koji su joj poturili? Taj, ljudi, ozbiljite se malo. Ako nemate dostojanstva i znanja da budete ministar, časno je podnijeti ostavku. Ovo je tragikomično što pričate. Ovdje nije nikakva direkcija koja će imati novac i investirati ga i neki upravni odbor i nešto dijeliti. Ovo je direkcija za investicije. I poučen iskustvom, ako neke stvari ne znate, onda vidite šta neko radi u okruženju, pa u nekom momentu nije nikakva sramota neke stvari i prepisati. Vi u nekom svom svijetu živite. Kao da to, evo sad ćemo mi napraviti direkciju za investicije i poslije toga će sve svanuti. Poslije toga
će biti, znate, eto ih trči. Ja imam sad osjećaj posle izlaganja premijera da su investitori iz Evrope, iz Sjedinjenih država, iz Kine, iz Rusije, iz cijelog svijeta, svi u niskom startu. Lako je ovdje doći pričati na skupštini i imati hiljadu ideja, ocrniti sve živo što postoji ovdje. Onaj ko sluša vaše govore i ko pogleda pojedine medije u Republici Srpskoj, pa ta ima da pobjegne s ovog prostora. Ako bude ta direkcija za investicije sastavljena od političkih uhljeba i propalih kadrova SNSD-a, kao što je recimo direkcija za energetiku, pa to nemojte raditi, to će unaprijed propasti. Klubovi poslanika SDS-a, PDP-a i DNS-a te poslanička grupa SPS-a zatražili su da se sa dnevnog reda povuče odluka o raspuštanju Skupštine opštine Bilića. Međutim, skupštinska većina to nije podržala, pa je ova tačka ostala na dnevnom redu i bit će razmatrana na sjednici. A po okončanju redovne sjednice bit će utvrđen i datum održavanja posebne sjednice Narodne skupštine Republike Srpske o vraćanju u nadležnosti. Najavio je ovo danas potpredsjednik Narodne skupštine Denis Šulić. Na dnevnom redu posebne sjednice raspravljaće se pojedinačno o informacijama o prinosu nadležnosti u oblasti indirektnog oporezivanja, pravosudnim institucijama Bosne i Hercegovine te prenosu nadležnosti u oblasti odbrane i bezbjednosti. Mi smo već na prethodnom kolegijumu Narodne skupštine Republike Srpske kojim je predsjedavao gospodin Čubrilović ustanovili dnevni red za posebnu sjednicu i dogovorili smo se da ćemo o terminu posebne sjednice se dogovarati nakon završetka ove redovne sjednice. Ja sam siguran da ćemo već u sljedećoj sedmici završiti ovu redovnu sjednicu i da ćemo onda u dogovoru sa srpskim članom predsjedništva i predsjednikom Republike Srpske definisati datum jer su već poslanici Narodne skupštine dobili sav potreban materijal za posebnu sjednicu. U Srpskoj je u posljednja 24 časa preminulo 28 osoba od posljedica virusa korona, a zaraženo je još 300. Korona kao COVID propusnice bili su neizostavna tema i tokom aktuelnog časa parlamenta Srpske. U Srpskoj je u posljednja 24 časa preminulo 28 osoba od posljedica virusa korona, a zaraženo još 300. Trenutno je hospitalizovano 588 pacijenata, od čega je na UKC-u Srpske 249. Na UKC-u je 37 osoba na respiratoru i niko od njih nije vakcinisan, a vakcina ima dovoljno svih vrsta, rekao je tokom aktualnog časa u Narodnoj skupštini Republike Srpske Vlado Đajić, poslanik SNSD-a i direktor UKC-a. Da li vlada ima neki plan da, tako da kažem, da natjeramo stanovništvo da se vakciniše ili da uvodimo neke COVID propusnice i tako dalje. Evo, znamo već da je zdravstveni sistem i u Njemačkoj, Austriji i u Sloveniji pred pucanjem, naročito te intenzivne jedinice gdje su kapaciteti skoro popunjeni. Razmatra se uvođenje COVID propusnica, ono što je traženo od Instituta za javno zdravstvo je da napravi analizu na bazi onoga što su i zemlje u okruženju donijele i donosile u smislu svojih odluka i preporuka i koliko to donosi dobrobiti svakako u tom pogledu, ali ne smijemo zaboraviti da pored same vakcinacije mi dalje moramo da sprovodimo mjere samozaštite, prije svega mislim na nošenje maske, držanje distance i dezinfekcije samih ruku prije svega. Kada je riječ o novom zakonu o lijekovima i medicinskim sredstvima u Srpskoj, Jelena Trivić, poslanik PDP-a, upitala je Šeranića šta je donio taj zakon, a prošlo je skoro mjesec dana od donošenja istog. Očeka da bude objavljen u službenom glasniku kako bi se krenulo u realizaciju samog zakona. Naravno, za to je potrebno da se prođe sva odgovarajuća procedura. Što se tiče samog ministarstva zdravlja, pripreme su svakako u toku. Vama je poznato da je Agencija za lijekove Republike Srpske već prethodno postojala, tako da određene stvari po tom pitanju svakako postoje. A ono što je bilo poznato u Narodnoj skupštini u trenutku donošenja samog zakona je bio tekst samog zakona koji podrazumijeva da će se određeni akti koji se budu donosili u tom pravcu donositi da što manje diraju tržište samih lijekova u Republici Srpskoj, kad zakon svakako stupi na snagu. Tako da pripreme sa tog aspekta već postoji i razmišljao se već kada se zakon i sam pisao na tu temu, tako da u pravcu same realizacije zakona ćemo moći da govorimo mnogo više svakako kada on stupi na snagu i kada krenemo u njegovu implementaciju. Iz vašeg odgovora može se zaključiti da nije ništa konkretno urađeno. Da ste rekli jednu stvar, konkretno jedan korak, jednu mjeru, jednu bilo šta. Jer nam tada u raspravi, zašto postavljam ovo pitanje, tada nam u raspravi niste ni u završnoj riječi rekli ni jednu stvar zbog koje zakon stupa na snagu za 6 mjeseci, a donosite ga po hitnom postupku. To je nevjerovatno.
Ja sam tada i ostajem pri tom stavu. Rekla da vi to sve radite da biste nešto zamaskirali i da će to biti lažni zakon, što ova Narodna skupština ne bi sebi smjela dozvoliti. I to se vidi sad iz vašeg odgovora. U Federaciji BiH danas je 499 pozitivno na koronavirus, a 20 je preminulih. U Brčkom je 26 novih slučajeva zaraze virusom korona. Predviđanja o porastu rezistencije na antibiotike nisu dobra i govore da će za 20 do 30 godina biti milioni smrtnih slučajeva ljudi koji neće imati sa čim da se liječe zbog velikog stepena otpornosti na antibiotike, istakli su iz Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske na okruglom stolu povodom Svjetske sedmice svjesnosti o antibioticima. U savremenoj medicini antibiotici su vrlo važni za liječenje bakterijskih infekcija, ali za njihovu djelotvornost ključna je pravilna upotreba. Uprkos stalnim upozorenjima o njihovoj beskorisnosti pa čak i štetnosti, ljudi su ih skloni uzeti u slučaju virusnih zaraza, a nisu rijetki ni ljekari koji ih olako propisuju. Covid epidemija dovela je do kulminacije ovog problema. Predviđanja nisu dobra u perspektivi, jer se govori da za narednih 20 ili 30 godina ćemo imati milione smrti ljudi, pacijenata koji neće imati čime da se liječe zbog visokog stepena rezistencije, odnosno otpornosti na antibiotike. Oni služe, grubo rečeno, ali to je njihova suština, da ubiju bakterije. Kada se primenjuju i kada se daju onda gde jednostavno nema bakterijskog izazivača, jedino što mogu da naprave neželjene efekte, a na duge staze njihov najopasniji neželjeni efekt je generisanje otpornosti bakterija na antibiotike. Sve većom upotrebom antibiotika rizikujemo da praktično ostavimo naredne generacije, da ostavimo našu decu, naše unuke bez oružja za borbu protiv bakterijskih infekcija. A podaci govore da je posljednjih 10 godina znatno porasla potrošnja određenih antibiotika, i to između 30 do čak 50%. Antibiotska rezistencija predstavlja svjetski problem, pa i borba s tim ne ide baš na najbolji način. Mi smo navikli na široku upotrebu antibiotika i kad im jest vrijeme i kad nije. Isto tako i naše koleginice i kolege su navikle da neke od njih da previše prepisuju i lakše im je prepisati nego se ubjeđivati. A ovo doba korone donijelo je dodatne izazove i tu smo imali različite pristupe, ali smo povremeno imali informacije da se kroz primarnu zdravstvenu zaštitu prepisuje jako puno antibiotika i ne uvijek opravdano. Prekomjerna i neopravdana upotreba antibiotika može ostaviti nesagledive posljedice, zbog čega stručnjaci apeluju na razum i da se antibiotici koriste samo kada je to neophodno. Svjetska sedmica svjesnosti o antibioticima ove godine se obilježava pod motom "Širite svjesnost, zaustavite rezistenciju". Rudari koji dva dana protestuju ispred vlade federacije donijeli su odluku o prekidu protesta ispred zgrade vlade federacije, iako njihovi zahtjevi nisu ispunjeni. Oni se vraćaju kućama, ali je istaknuto da neće nastaviti proizvodnju uglja do daljnjeg. Predsjednik sindikata radnika rudnika federacije Sinan Husić obratio se rudarima i rekao da su čekali odgovore iz vlade federacije do 15 časova po pitanju svih zahtjeva rudara koji su postavili 18. novembra. Do 15 časova nismo dobili dostojan odgovor i naši zahtjevi nisu ispunjeni. Mi više ne čekamo, vraćamo se u rudnike uglja federacije. Imamo aktivan radnički neposluh koji sindikat radnika rudnika Bosne i Hercegovine podržava. Nema proizvodnje uglja u rudnicima Federacije BiH. Nećemo početi sa proizvodnjom dok se ne usaglasimo sa svim našim zahtjevima, rekao je Husić. Radnici su pozdravili njegov govor i odluku sindikata radnika rudnika u Federaciji BiH, nakon čega se vraćaju svojim kućama. Najveća diskusija na 7. redovnoj sjednici Skupštine grada Doboj odnosila se na geološka istraživanja mineralnih sirovina koja bi trebalo da se vrše na području ovog grada. O konačnoj odluci po pitanju tih istraživanja odbornici će se izjasniti na sljedećem skupštinskom zasjedanju, nakon što prikupe informacije od svih relevantnih organa. Skupština grada Doboja traži od firme koja bi vršila geološka istraživanja na Ozrenu da dostavi relevantnu dokumentaciju kojom potvrđuje da su dobili saglasnost od nadležnih organa za njihovo izvođenje, kao i da u svim mjesnim zajednicama koje će biti obuhvaćene istražnim pojasom prezentuje projekat. Također, traže od Ministarstva industrije, energetike i rudarstva Republike Srpske da dostavi rješenje o istraživanju u čijoj je to nadležnosti, kao i da Fond za zaštitu životne sredine Srpske dostavi elaborat o uticaju na životnu sredinu. Ovo su zaključci usvojeni uz informaciju za dobijanje saglasnosti za geološka istraživanja mineralnih sirovina na području Doboja.
Tek nakon što se prikupe dodatne informacije, Dobojska skupština će na sljedećoj sjednici odlučivati o davanju konačne saglasnosti da se istraživanja isprovedu. Ukoliko se potvrde nalazišta plemenitih metala, ona mogu da imaju razvojnu komponentu za grad, ali ako se utvrdi da ona štete građanima, bit ćemo protiv njihove eksploatacije, poručuje gradonačelnik Doboja. Ako treba, i angažovaćemo određene stručnjake iz određenih oblasti koji će nas, da kažem, upoznati o opasnosti za građane ili neopasnosti. Tako da, apsolutno, opet kažem, mislim da smo u ovom poslu progresivni kao administracija gradska, iako, opet kažem, ponovit ću, znači, nije u našoj nadležnosti, ali želimo, naravno, da sve ono što se odvija i dešava na teritoriji grada Doboja, da budujemo upoznati kao i skupština, a naravno i svi građani. Iz PDP-a su bili protiv ove informacije, dok su iz Socijalističke partije i DNS-a bili uzdržani. Nemamo dovoljno informacija. Znam da ljudi su, što kaže, u bojazni šta bi sve moglo da se desi. Jednostavno nismo htjeli da se odredimo ni da smo za, ni da smo protiv. Vidjet ćemo šta će donijeti, znači dalje ove stvari koje je skupštinska većina tražila od ovoga, od te kompanije koja je došla da ispituje. Trebamo tražiti da se ta licenca proglasi nevažećom i da se, dakle, to, znači, rješenje proglasi nevažećim i da se pozove ministar Đokić i nadležno ministarstvo da kompletno obnovi postupak i da se zna koji su to uslovi i kriterijumi za koncesionare. Ukupno se 36 tačaka našlo na dnevnom redu ove 7. redovne sjednice Dobojskog parlamenta. Niz tačaka odnosio se na usvajanje programa rada za sljedeću godinu ustanova i preduzeća čiji je osnivač grad Doboj, usvojenje i nacrt odluke o usvajanju drugog rebalansa budžeta grada za ovu godinu u iznosu od oko 68 milijuna maraka. Prema najavama iz gradske uprave u Prijedoru, Visoka medicinska škola do kraja godine bi se trebala naći u novim prostorijama. I profesori i studenti nadaju se da će uskoro prijeći u nov nadograđen prostor u zgradi mašinske škole. U upravi Visoke medicinske škole smatraju to novim poglavljem u saradnji sa gradskom upravom. Visoku medicinsku školu pohađa oko 450 studenata, kako kažu, odabrali su ovaj fakultet jer nudi studijske programe koji su traženi na tržištu rada, a nekim od njih nije problem da svakodnevno putuju na predavanja iz Banja Luke. Za boljim uslovima, prelazak u novim prostorijama, boljim uslovima za rad i kvalitetnijem usavršavanju studenata na Visoke medicinske škole. Aktuelna lokalna vlast prepoznala je značaj Visoke medicinske škole za Prijedor, koji ima ambiciju da postane univerzitetski grad. Nadaju se da će Visoka medicinska škola uskoro iseliti iz sadašnjeg neuslovnog objekta. Radnu terapiju, medicinsko i laboratorijsko inženjerstvo. Škola, znači, ima tradiciju, ali je potrebno da se dalje radi na obezbeđenju boljih uslova i kvaliteta, znači, samog nastavnog procesa. Očekuje se do kraja ove akademske godine da se presele u nove prostorije, rekao je direktor Ilija Stjepić, podsjetivši da sljedeće godine slave 25 godina rada. Dosta stvari već imamo u starom prostoru, međutim isto jedna stvar koja će nam biti neophodna, mnogo je veći prostor, imamo mogućnosti da unutra stavimo više opreme, tako da treba će nam i tu dodatna financijska sredstva da jednostavno na najbolji mogući način opremimo naše kabinete. Vi znate da je u ovo doba korone, COVID-a, veoma otežan pristup zdravstvenim ustanovama, tako da jedan od naših planova je da pojačamo i tu kabinetsku nastavu, dakle da je dovedemo na najveći mogući nivo u slučajima, dakle kada nemamo pristupa zdravstvenim ustanovama. Visoka medicinska škola u Prijedoru ljetos je dobila rješenje o akreditaciji kao potvrda kvaliteta same nastave, studijskih programa, kadra i ostalih faktora koji su neophodni za kvalitetno studiranje. Jubilarnih 25 godina rada do godine namjeravaju obilježiti organizovanjem naučnih konferencija pod nazivom Znanjem do zdravlja i promocijom diplomiranih. U prostorijama osnovne škole 19. april u Derventi pripadnici vatrogasno-spasilačke jedinice Derventa izveli su pokaznu vježbu gašenja požara u školskom objektu.
Usled požara koji je izbio u školskoj kotlovnici došlo je do širenja vatre i nekontrolisanog dima, pri čemu je naređena hitna evakuacija učenika i školskog osoblja. Usred požara i dima došlo je i do povrede nekoliko osoba. Ubrzo po dobijanju poziva na teren je pristigao vatrogasni tim, pri čemu je jedna grupa obavljala proces gašenja požara, dok je druga pregledala objekat i vršila evakuaciju povrijeđenih. Sve ovo bila je tema vježbe pod nazivom Požar u školi, koju su vatrogasci realizovali veoma uspješno. Cilj vježbe je da se provjere spremnost i mogućnosti pripadnika vatrogasne spasilačke jedinice Derventa i njihovo reagovanje u složenim situacijama, kao i koordinacija sa ostalim službama. Vježba je imala za cilj također da provjeri i utvrdi koliko su nastavno osoblje učenici upoznati sa planom zaštite od požara i evakuacije u slučaju potrebe. I mislim da je to danas sve išlo po planu i cilj vježbe je ostvaren. A zadovoljstvo vježbom ne kriju ni ispred osnovne škole 19. april. Podsjećaju da je obaveza ove vaspitno-obrazovne ustanove da jednom godišnje realizuje slične aktivnosti, pri čemu je potrebno efikasno djelovati u kriznim situacijama. U ovo vrijeme korone mnogo toga je izostalo, tako da nam je ova vježba zaista dobro došla. I mogu reći da sam veoma zadovoljna, oko 300 zajedno učenika i nastavnika izašlo u rekordni 2 minute. Vidjeli ste i aplauz učenika, njima je to sad malo i senzacija i svakako treba da se upoznaju sa takvim i nemilim događajima i da budemo spremni na sve. Iako je vatrogasna jedinica mala, ona ima svoju sposobnost, što je pokazala i na vježbi, poručuje prvi čovjek grada. Kaže i da je gradska uprava zadnjih godina dosta radila na tome da se poboljšaju uslovi rada za vatrogasce. Mi smo unazad 2-3 godine obezbijedili dva vozila, jednu cisternu, jedno navalno vozilo i to je negdje 650.000 maraka. Složili smo se da prostor u kome sada vatrogasni dom u centru grada više nije uslovan i u završnoj fazi smo završetka vatrogasnog doma. I tu je uloženo do sada oko 650.000 i nadamo se u toku sljedećeg godine da će biti u novom prostoru, ja bih rekao, sa novom opremom. Vatrogasno-spasilačka jedinica Derventa broji 15 članova. Podsjećaju kako su uvijek na raspolaganju građanima i da će bez obzira na vremenske ili neke druge uslove djelovati brzo i profesionalno. U opštini Modriča danas su potpisani ugovori o saradnji u proizvodnji povrća u plastenicima između poljoprivrednih proizvođača i poljoprivredne zadruge Ekoplod Modriča. Ugovore je potpisalo 33 proizvođača koji će kroz IFAD projekat dobiti plastenik. Kroz IFAD projekata u saradnji sa opštinom Modriča i uz lično učešće 33 poljoprivredna proizvođača sa područja ove opštine dobit će plastenike površine 100 metara kvadratnih uz opremu za navodnjavanje po sistemu kap po kap. Za sve njih obezbeđen je i otkup njihovih proizvoda koje će vršiti poljoprivredna zadruga Ekoplod Modriča. Plastenike su dobile i Dragica Babić i Slađana Marić iz Dobrinje, koje će proširiti svoju dosadašnju proizvodnju povrća u zaštićenom prostoru, a kako su istakle, za njih puno znači činjenica da će otkup njihovih proizvoda vršiti poljoprivredna zadruga Ekoplod. Pa znači mnogo, opština je pomogla, IFAD projekat je pomogao, mi smo platili nešto malo, proširit ćemo. Biće nam lakše kad imamo zagarantovan otkup nego da idemo ovako pod pijaci i tržnim centrima. Sad sam radila prošli projekat, IFAN kao sad na 200 kvadrata. S tim što sam svoj jedan sam napravila onako provizorno, koji sam dosta dobro doprinjela mi do prinose. A ovaj sad, da ne govorim, bit će još kudikamo bolji i bolji rad. Vrednost IFAD projekta je 78.000 maraka, opština Modriča je učestvovala sa 20.200, dok su korisnici projekta uložili po 600 maraka. Ono što je cilj i samog projekta nije samo podjela, odnosno sufinansiranje tih plastenika, jer jedinica za koordinaciju projekata sufinansira 40+10% od cijene koštanja plastenika. Vidjeli smo da je opština Modriča naknadno, na osnovu zahtjeva proizvođača, dala podršku, značajnu podršku proizvođačima, ali je cilj da upravo ovi plastenici imaju zasnovanu proizvodnju i imamo mogućnost, pošto jedan je dobar proizvodni kapacitet zastupljen na opštini Modriča, odnosno poljoprivredna zadruga Ekoplod, otkupi
te proizvode koje očekujemo u narednoj godini? Pokušali smo i evo drago mi da u tome uspijevamo, da obezbijedimo plasman svim domaćim poljoprivrednim proizvođačima, gdje će Ekoplod imati zadatak da sve viškove proizvoda, ali ono što bude ponuđeno na tržištu od strane ovih proizvođača, bude u potpunosti otkupljeno. Dakle, zaokružili smo jedan ciklus i ljudima omogućili da od svog rada mogu da stvore određenu zaradu koja će im biti prijeko potrebna. I ono što je posebno bitno jeste da će mi kao opština svima njima tokom godine staviti na raspolaganje stručnu pomoć poljoprivrednih inženjera besplatno. Dodatno, za tri korisnika opština Modriča je preko Agropeksa uplatila 2600 maraka kako bi se ostvarila još čvršća veza između proizvođača i otkupljivača. Među gradiškim mjesnim zajednicama, gdje je posljednjih godina najviše urađeno na poboljšanju infrastrukture, jačanju privrede i poljoprivrede, su Kozinci. U ovom prigradskom naselju mnogi su odlučili da ovdje žive i doprinose napretku vlastite sredine. U mjesnoj zajednici Kozinci, jednoj od najvećih u gradiškom kraju, uspješno posluje nekoliko preduzeća iz oblasti drvne i metalske industrije, farmi muznih krava, peradara i svinja. Temelj ove djelatnosti je napredna poljoprivredna proizvodnja. Osnovna djelatnost u mjesnoj zajednici, ljudi se najviše bave poljoprivrednom djelatnosti i to je jedno od najosnovnijih zanimanja. Mjesna zajednica ima par većih poljoprivrednih proizvođača koji se bave uzgojom pilića, uzgojom muznih krava, tovom svinja i sa tim se ljudi najviše zanimaju. Kozinčani se bore za svoje mjesto, pored ostalog i agilnim djelovanjem u gradskoj skupštini te drugim lokalnim republičkim institucijama. Zato su rezultati njihovog rada vidljivi i efikasni. U proteklih 10-12 godina dosta je urađeno u mjesnoj zajednici. Prvo kad krenete iz grada vidite da je 3,5-4 km asfalta novog presvučeno kroz cijelu mjesnu zajednicu, gdje se došlo do tvornice namještaja San. E sad odatle imamo obećanja načelnika da bi sljedeće godine mogao da se poveže ta dionica od tvornice namještaja San do spomen obilježja gdje je put u katastrofalnom stanju, a velika je potreba toga puta, pogotovo što se tamo nalazi veliki broj društvenih objekata koji zapošljavaju ljude. U Kozincima imaju ambiciozne planove, prvenstveno nastavak izgradnje infrastrukture, kanalizacione mreže, puteva, odvodnih kanala, vodovodne mreže, unapređenje uslova za sport i rekreaciju. Osim toga, primarni zadaci na kojima insistiraju je stimulisanje privrede i poljoprivrede, jer su to temeljni uslovi života u ovom selu. Načelnik Teslića Milan Miličević uručio je novi vazdušni pištolj za streljački klub Geofon. Riječ je o jednom od najuspješnijih sportskih kolektiva u ovoj lokalnoj zajednici, a pištolj je ovom prilikom uručen najbolje rangiranom članu ovog kluba u navedenoj disciplini Nikoli Jovičiću. Ove godine Nikola Jovičić iz Tesličkog streljačkog kluba Geofon oborio je prvo republički, a nakon toga i rekord Bosne i Hercegovine u kategoriji vazdušnog pištolja. Ovi rezultati postaju još impresivniji kada se kaže da je to postigao sa oružjem starim čitavu jednu deceniju. U nove pobjede Nikola će od sada sa novim pištoljem, zahvaljujući opštinskoj upravi koja je izdvojila sredstva za njegovu kupovinu. Do sad mi je stari pištolj imao problema sa okidanjem i stalno je bilo potrebno neko šarafanje i popravljanje. Nikad nisam bio siguran hoće li podići teg na kontroli ili neće. Ovaj pištolj kad sam ga probao, mislim, ima konstantno isto okidanje i elektronsko okidanje najnovije, tako da sigurno sad će biti dobro. Iz streljačkog kluba Geofon još jednom su zahvalili opštinskoj upravi na kontinuiranoj podršci, ističući da je kada se govori o nabavci opreme riječ o periodičnim aktivnostima koje zahtijevaju značajne financijske izdatke. Evo, ne znam koliko puta dolazimo kod načelnika vezano za razne zahtjeve i uvijek smo imali pozitivan odgovor. Vjerovatno je to i zato što nam klub radi dobro i zato što se borimo, ostvarujemo rezultate. Pištolj, odnosno oružje koje se proizvodi u zapadnim zemljama gdje ga jedino možemo i kupiti, je iz godine u godinu se usavršava i to su neke nove tehnologije i ako hoćete da budete u vrhunskom sportu morate to da pratite. Načelnik Teslića poručio je da je pištolj kupljen rezervnim sredstvima koja su ostavljena za sportske klubove, a koja su namijenjena za vanredne potrebe kao što je odlazak na važno takmičenje ili nabavka opreme.
Treba reći da je streljaštvo kao i neki drugi sportovi dosta skup sport gdje je praktično nemoguće iz redovnih sredstava finansirati kupovinu opreme i naoružanja. Dakle, ovaj pištolj je visoke vrijednosti, on će sigurno omogućiti da streljački klub i oni koji ga koriste postižu još bolje rezultate od ovih koji su sada. Dosadašnja oprema je bila zastarela i mi smo uvijek tu na raspolaganju da i u buduće od sredstava koji su predviđeni iz budžeta opštine za sportske klubove izdvojimo jedan posebnu stavku i posebna sredstva za nabavku opreme i odlazak na velika takmičenja. U narednom periodu Nikola se planira posvetiti održavanju forme i stabilnim rezultatima, a već naredni vikend nastupit će u Kupu Bosne i Hercegovine, nakon čega slijedi Grand Prix Beograd, kao i nekolicina već najavljenih takmičenja planiranih početkom naredne godine. U Republici Srpskoj tokom dana bilo je oblačno na jugozapadu, jugu i dijelom istoku, na sjeveroistoku sa dužim sunčanim periodima i sunčanim vremenom. Sutra tokom dana postepeno povećanje oblačnosti sa jugozapada i juga kao ostalim krajevima, a sa više sunčanih perioda na sjeveru, sjeveroistoku i istoku. Jutro će biti vedro ili malo do umjereno oblačno i prohladno oko rijeka po kotlinama i na visoravnima sa maglom i niskom oblačnošću. Biće lokalno i slabog mraza. Tokom dana postepeno povećanje oblačnosti sa jugozapada i juga kao ostalim krajevima sa više sunčanih perioda na sjeveru, sjeveroistoku i istoku. Uveče i prema noći na jugu, jugozapadu i zapadu sa kišom. Dnevna temperatura danas od 5 do 10, sutra od 6 do 11 stepeni, na jugu do 14. U petak prije podne slaba kiša. Poslije podne na sjeveru promjenjivo oblačno u sunčane periode, dok će od centralnog pojasa na jug i jugozapad i dalje padati kiša, često u vidu pljuskova, a na jugu se ne može isključiti i grmljavina, gdje će lokalno biti i obilnija kiša. Dnevna temperatura od 7 do 12, na sjeveru i istoku do 15 stepeni. Prvi dan vikenda donosi povremenu kišu i pljuskove, na sjeveru manje, a na jugu obilniji pljuskovi i grmljavina. Dnevna temperatura od 7 do 12, na sjeveru i istoku do 15. U nedjelju će sezona padavina tokom dana premještati od zapada na istok. Poslije podne uz zahlađenje na planinama centralnih predjela, a prema večeri i na planinama na istoku moguć snijeg. Dnevna temperatura od 7 do 12, na istoku do 14 stepeni. Pogledajmo još jednom vijesti dana. Evropski komesar Oliver Varhelji se zvaničnicima Srpske u Banja Luci. Varhelji se sastao i sa predsjedništvom i institucijama BiH. Dodik nakon sastanka poručio entiteti i Brčko da naprave zajednički sporazum o imovini. Narodna skupština Srpske po hitnom postupku raspravlja o formiranju direkcije za investicije. Na početku sjednice odbijen zahtjev za smjenu Čubrilovića sa čela skupštine. Potpredsjednik Šulić najavio posebnu sjednicu po okončanju redovne. Sarajevo, rudari u federaciji obustavili proteste. Doboj, geološka istraživanja na Ozrenu podijelila odbornike. Njemačka, pao dogovor o formiranju vlade, Scholz novi kancelar. Vrijeme, sutra oblačno sa sunčanim periodima. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti, sa vama smo ponovno u 22 časa. Do tada prijatno.